Gravitech.net je usluga web push obaveštenja za sve segmente online poslovanja, za koja je važno da sadrže i svojoj publici isporuče automatski, lično i na vreme. Mediji, informativni i novinski sajtovi, blogovi, e-trgovina, finansijske usluge, software kao servis i mnoge druge oblasti online poslovanja mogu efikasno da komuniciraju sa svojom publikom koristeći Gravitech.net. Usluga vam omogućava da komunicirate sa publikom vaše web stranice i vraćati posetioce koji su napustili sajt, ali su se pretplatili na push obaveštenja. Ovaj pregledni video teže pružiti informacije o osnovnim karakteristikama Gravitech.net i jedinstvene karakteristike koje nas jasno izdvajaju od naših konkurenata. Da biste započeli, potrebno je da kreirate lični nalog tako što ćete se registrovati na web lokaciji Gravitech.net. Dokumentacija je dostupna na vašem ličnom nalogu, koja detaljno i jasno opisuje sve glavne funkcije Gravitech.net. Dalje sledi kratak opis osnovnih informacija. Za Gravitech.net se dodaju web lokacije koje treba integrisati sa uslugom. Dostupno je nekoliko metoda integracije sa detaljnim i jasnim uputstvima za svaku od njih. Nakon integracije možete da prilagodite različite widgete za pretplatu, njihov režim prikaza i pozicija na vašoj web lokaciji, odvojeno za desktop i mobilne uređaje. Tekstovi i jezik widgeta su prilagođeni za različite jezičke verzije vaše web lokacije. Dodatna podešavanja widgeta su dostupna za one koji su otkazali pretplatu ili blokirali svoju pretplatu, pa desite dodatni widget zvonu na svojoj web lokaciji. Ovaj widget će vašim pretplatnicima pokazati push obaveštenja koja su propustili i omogućit će im da se pretplate na kategorije sadržaja koje ih zanimaju. U dijelu s pratioce možete naći detaljnu statistiku o vašim pratiocima u različitim odjeljcima podataka i za bilo koji period. Segmentiranje baze pretplatnika po geolokaciji, pretraživačima i operativnim sistemima se dešava automatski kada se korisnik pretplati na vaš sajt. Tagovi, personalizovana segmentacija publike na osnovu interesovanja i ponašanja na vašem web sajtu. Proces postavljanja tagova je detaljno opisan u dokumentaciji. Alijasi su lična identifikacija pretplatnika. Moći ćete da šaljete personalizovana push obaveštenja svojim pretplatnicima, na primjer na osnovu trigera ili događaja. Formirajte bilo koje prilagođene segmente pretplatnika kombinujući različite tagove ili filtere. I koristite ove gotove segmente publike u svojim push kampanjama. Kreiranje kampanje. Prilikom kreiranja kampanje možete koristiti naš novi proizvod, Gravitech AI. Gravitech.net je prvi servis na svetu koji koristi veštačku inteligenciju za kreiranje efikasnih push obaveštenja. Gravitech AI vam omogućava da generišete najefikasnije i optimizovane formulacije za naslov i tekst vaših push obaveštenja. Postoje različiti načini za kreiranje push obaveštenja. Može da se unosi tekst ručno. Možete kopirati tekstove za naslov i telo push poruke iz spoljnih izvora. Možete da koristite automatsko popunjavanje da popunite relevantna polja iz RSS feedova i HTML tagova. Ali ništa neće biti tako brzo i efikasno kao Gravitech AI. Zato što, prvo, ovaj alat posebno optimizuje tekstove za push obaveštenja. Drugo, Gravitech AI koristi iskustvo milijardi poslatih push poruka i analizu njihove efikasnosti. I treće je brzina. Sve se radi praktično jednim klikom. Možete dodati UTM oznake svojim linkovima. Na desnoj strani izabirite ikonu od onih koje je Gravitech pronašao na vašem linku ili otprimite novu. Pregled ti će pokazati kako izgledaju push obaveštenja na različitim operativnim sistemima i u različitim pretraživačima poruka se može poslati odmah ili planirati za budući datum i vreme uz mogućnost izbora željene vremenske zone. U polju kategorije kampanje treba da navedete kategoriju kojoj pripada push poruka koju kreiramo. Na primjer, sport, politika, hitne vijesti ili popusti, promocije, rasprodaja. Pretplatnici koji kliknu na ovu push poruku, odnosno pokažu interesovanje za push poruku ove kategorije, bit će dodani u odgovarajući segment. Time to live. Vreme tokom kojeg obaveštenje će biti dostavljeno svim pretplatnicima koji su online. Veća vrednost znači veće pokrivanje. U meniju Reach Notification možete da prilagodite dodatne elemente push obaveštenja, dodatna dugmat i veliku sliku, koji ti će skrenuti pažnju publike na vašu poruku. Push obaveštenje koje sadrži dodatne elemente bit će prikazano na sljedeći način. U meniju Targeting izaberite segment publike kojoj želite da pošaljete push kampanju. Dugme Test Notification omogućava vam da sebi pošaljete test obaveštenje i proverite da li izgleda onako kako želite i posle klika vodi tamo gde smo i nameravali.
Dogmiescent кампейн шалje push кампанju одобренной публицы. История кампании приказує завершение и планирование push кампании. Доступен je filter по датумима и типу кампанджа. Постои могучност експорта статистики кампанджа за određeni period u Excel табелу. За svaku кампанию можете да видите детали, sadržaj поруки и статистику. U odeljku izveštaži prikazani su grafikoni i opšta statistika o uspešnosti kampanja za bilo koji period. Mehuričasti dijagrami prikazuju efikasnost svake pojedinačne kampanje u poređenju sa drugim kampanjama i u zavisnosti od njenih parametara. Automatizacija. Efikasni i bez preterivanja, jedinstveni alati za automatizaciju od Gravitech.net omogućavaju našim klijentima štedeti resurse i ne odvlačiti pažnju na rutinske operacije, kao što su praćenje vesti, kreiranje push notifikacija i slično. Gravitech.net automatski prati novi sadržaj na vašem sajtu, pravi kampanje na vreme i šalje ih vašim pretplatnicima ili na segmente pretplatnika koji vi definišete u podešavanjima. RSS to push. Ovaj alat automatski šalje publikacije sa vaše RSS lente. U režimu hitne vesti. Vesti od vas teže biti dostavljene čitaocu brže nego od vaših konkurenata. U režimu top vesti vaše pretplatnice dobijaju samo najpopularnije i najposjećenije vesti. Pretplatnici sa različitim interesovanjima dobijaju samo sadržaj koji je relevantan za njihova interesovanja. Drip campaigns. Vi kreirate push serije, a Gravitech.net će automatski pokrenuti seriju poruka po zadatom rasporedu za svakog novog pretplatnika individualno. Na ovaj način novi čitaoci će biti upućeni na vaš najbolji sadržaj i pretplatit će se na vaše društvene mreže. Push digest. Na osnovu svakog dnevnog ili nedjeljnog push obavještenja, Gravitech.net automatski generiše za svakog pretplatnika Smart Digest vesti i prikazuje ih na vašem domenu. Svaki sažetak vesti se utvara u posebnom tabu pretraživača. Ovo generiše dodatni saobraćaj na sajtu i angažuje pretplatnika vašim sadržajem. Welcome message. Prilagodite poruku dobrodošlice da se lično zahvalite čitaocu što se pretplatio ili obavestite o nečem važnom i vratite ga na svoju web lokaciju. Jedna od najvećih prednosti naše uslugi je proaktivna tehnička i poslovna podrška našim klijentima. Možete biti sigurni da tiše proces povezivanja sa servisom ili migracije sa drugih platformi za push obaveštenja proteći glatko kao što je to bio slučaj sa hiljadama websajtova koji su već sa nama. Možete isprobati sve funkcije Gravitech.net i oceniti rad naše službe za korisnike potpuno besplatno. Za ovo postoji besplatan plan na Gravitech.net. Zato nemojte odlagati, registrujte se na Gravitech.net i počnite da aktivno radite sa svojom online publikom odmah.